Povećanjem članarine udruženje nastoji da više pomogne onima kojima je u datom trenutku pomoć neophodna, pogotovo ako se uzme u obzir činjenica da od oko 2200 penzionera koliko ih ima na ovom području, njih 40% prima najnižu penziju. Značajan broj članova udruženja ima i zdravstvene probleme, pa im se izlazi u susret i prilikom odlaska na liječenje u druga mjesta. Povećanje članarine uslijeće nakon prestanka funkcionisanja Fonda solidarnosti u kome i penzioneri učestvuju i uslijeće promjene u odluci o pomoći penzionerima u nabolje, a to znači u jednom većem iznosu. Događaj je prisustvovao i predsjednik Republičkog udruženja penzionera Rade Rakuj, koji je napomenuo da su nakon poplava pomogli Šamačkom udruženju u obnovi prostorija koje su bile oštećene u poplavama. 7000 maraka smo pomogli ovom udruženju i ovom udruženju u Doboju 10000 smo pomogli. To je toliko od Republičkog, a djelovali smo kod Republičkih udruženja koje imalo para, on je pomogao ovdje. Tako je to, vidite, ovo je vratilo se ono pravo stanje u kojem je bilo. U poplavama su štete pretrpjele brojne penzionerske porodice, ali je njih oko 250 u gradu imalo najveće gubitke s obzirom na to da su njihovi stambeni prostori uglavnom u prizemlju. Osim platnih kartica Vlade Republike Srpske, oni su dobijali pomoć iz drugih izvora, ali posredstvom lokalne zajednice. I prije katastrofe najstarijim građanima pomagala je opština, rekao je na skupštini njen predstavnik. Opština Šamac pomaže penzionersku populaciju na razne načine, direktnim putem na račun u opštinskog udruženja penzionera. Pored tog načina plaćanja, mnogi penzioneri ostvaruju pravo na račun jednokratne pomoći preko Centra za socijalni rad Crvenog krsta. Sva ta sredstva idu iz budžeta opštine, tako da trudimo se na sve moguće načine da pomognemo penzionerima. U udruženju ističu da im je namjera da u narednom periodu nadoknade izgubljeno u vremenu nakon poplava i organizuju sportske turnire u kojim učestvuje nekoliko opština iz okruženja, kao i predavanja o zdravom starenju u saradnji sa lokalnim medicinskim radnicima.